Centar za kulturu je za novembar pripremio program koji će možda najviše obradovati ljubitelje pozorišta. Brak, prevara i ljubav su teme koje su Woody Allena proslavile kao zanimljivog, duhovitog i intrigantnog pripovedača. Ovoga puta pozorište Patos u predstavi Seks, laži i divlje guske u režiji danske rediteljke Saše Olsberg daće nam svoj osvrt na jedan od klasičnih Alenovskih komada. Ana Pašti, Anđelka Vulić, Ivana Stevović, Dušan Vulić, Miljan Guberinić, Nikola Jovanović i Bojan Vasić prikazat će nam velike dileme i tajne braka i ljubavi. Premijera će biti izvedena 7. a reprize 15. do 22. i 29. novembra. Mi prvi put radimo po tekstu Woody Allena. Imali smo prilike da sarađujemo na ovoj predstavi sa danskom mladom rediteljkom Sašom Olsberg, kojom smo ostvarili saradnju preko naših prijatelja iz teatra Koreje, iz Italije. Sada predstava govori, znači, o temama koje su, da kažem, uvek aktuelne, a neko ko je najbolje da opiše te teme, kao što su brak, ljubav, prevara, jeste Woody Allen, koji je uvek aktuelan i britak sa svojim humorom i nekako uvek zanimljivo obrađuje te neke motive svakodnevnice čoveka. Gostujuća predstava u ovom mesecu je i Pevaj brate, planirana za 19. novembar, u kojoj ćemo videti Andriju Miloševića, Milana Kalinića i Miloša Vasića. Naše najmlađe sugrađane očekuju dve predstave Pan teatra, Začarani princ Žabac 9. i Bajka o mudrom prasencetu 23. novembra. Kada je reč o muzičkom programu, već u sredu Smederevci će uživati u klasičnoj muzici. U koncertnoj dvorani Centra za kulturu nastupit će Jovan i Nada Kolundžija, a cena ulaznice je 200 dinara. 13. novembra u 20 sati na muzičkom repertoaru je koncert Ljubomira Mihajlovića. U okviru filmskog programa do 6. novembra Smederevci će biti u prilici da pogledaju dokumentarni igrani film u režiji Marka Novakovića Put ružama posut. Nakon toga od 11. do 14. novembra u tri termina Vojnu akademiju 2. Francuski filmski karavan donosi ciklus ljubavnih filmova. Za poštovaoce naučno-obrazovnog programa ovoga puta Centar za kulturu izdvojio je predavanje Nikola Tesla preteča savremenog tehnološkog doba. I ono će se odigrati već u utorak 5. novembra u koncertnoj dvorani sa početkom u 19 časova. Najlogičniji korak u našem nastojanju da podsjetimo na lik i na delo genijalnog naučnika, pronalazača, u ostalom i vizionara, jeste bio kontakt sa Muzejem Nikole Tesle u Beogradu. Tokom novembra Centar za kulturu organizuje i izložbu 29. međunarodne likovne kolonije grafika, svečanu akademiju povodom Mitrovdanskog boja, a predstavit će i knjigu Vitalija Šentalinskog Zločin bez kazne i organizovati tribinu Rock and Roll juče i sutra.